Effenberg. Ispred njega Belodedić, evo Belodedića. Opsada gola Crvene zvezde. Reuter. Effenberg. Schwabl. Najdolski podmeće glavu tamo gde niko ne bi nogu i pada kao pokošen. Schwabl. Još jednom Najdolski ipak je ustao, uhvatio se za glavu, dobio je udarac direktno u čelo. Ali junak je Ilija Najdolski, zato ga zvezdini navijači obožavaju. Evo prilike za Bayern, raščišćava Mihajlović. Čuje se čak ovamo na zapadnoj tribini olimpijskog stadiona kako Ljupko Petrović viče, izlazi, izlazi, želi da njegovi igrači krenu iz 16 terca na polovinu protivnika. Pogledajte sada kako je Savićević uposlio Binića. Binić se odlučio na udarac, ali veliki je majstor odbrane Raymond Aumann. Osmi korner za fudbalere Crvene zvezde naspram šest kornera fudbalera Bajerna. 2-1 u golovima za našeg šampiona. Zrenci Pančev u 45. i Savićević u 70. minutu.